Braćo moja, budimo sami po sebi istina. Budimo sami po sebi istina. Budimo od onih koji podržavaju istinu. Nemojmo da budemo od onih koji će se boriti protiv istine. Nemoj da nas šejtan zavara da okrenemo leđa istini. I ne daj Bože da prihvatimo na dunjaluku neistinu, da laleti zabludu. To će nam donijeti najveća poniženja. Najveća poniženja. Šta god daje tamo na suprotnoj strani, šta god da nam nude, šta god ili čime god da nam prijete, nemoj da nas zaplaše. Mi nismo stvorenja koja su stvorena da bi se plašili ljudi, već da bi se plašili Gospodara nebesa i zemlje. Jer izdaja, nepodržavanje istine donosi poniženje i to nam je pokazala historija i pokazali su nam primjeri iz života poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I pokazali mnogi primjeri nakon poslanika alejhi salatu vesselam, da oni koji su stali na strani neistine, koji su se borili protiv svoje braće, koji su okrenuli svojoj braći leđa, Allah im je dao poniženja. Allah im je dao poniženja. Ne smijemo okretati jedni drugima leđa. To nije sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I poslanik nam je zabranio, zapravo naredio da ne okrećemo leđa jedni drugima, nego da se čuvamo i da budemo istina i da budemo na strani istine. Želim spomenuti čovjeka i s tim ćemo zaokružiti ovu našu priču. Šta zapravo donosi podržavanje neistine? Nema, u Allahovoj vjeri nema uzdržanih. To želim da raščistimo. Nema uzdržani. Ili smo za istinu ili smo protiv istine. To ja nisam nigdje, to ne može. Onaj koji nije nigdje, on je na strani neistine. On je na strani neistine. I to nas je podučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Džingis Kan želio je da osvoji Buharu. Međutim, kada je došao do Buhare, pokušao je da prodre u granice Buhare i nije uspio. I onda on sa svojim ljudima koji su ga savjetovali kaže daj da im napišemo pismo. I onda je napisao pismo da poziva muslimane koji su u Buhari da predaju svoje oružje. Kada budu predali oružje i budu prišli Džingis Kanu i njegovoj vojsci, oni će im dati zaštitu. I onda kada je stiglo pismo do muslimana u Buhari i kada su muslimani pročitali poruku Džingis Kana, istog momenta su se podijelili u dva tabora. Istog momenta. Jer je u tom pismu između ostalog je rekao oni koji se ne budu predali oružje, zakukaće oni i njihove majke zato što nisu prešli u naš tabor. I onda ljudi kažu, oni koji su bili dostojanstvenici, oni koji su znali šta je istina, kažu pa da onda je mogao da uđe u Buharu, on ne bi gubio vrijeme da piše pisma. Mislim, vojskovođa takvog kalibra da piše pisma ljudima. On gdje je mogao da uđe, napravi pokol i tako dalje i osvaja teritorije. Kažu, on je nesposoban da može da uđe ovdje na našu teritoriju. Ovi drugi kažu, Boga mi nećemo, ćemo da idemo tamo sa njim. Da mu se predajemo, da dadnemo ove naše imetke, životi i tako dalje i tako dalje. On je obećao da će da čuva. Kažu ovi koji su dostojanstvenici, kažu mi možemo da idemo samo dva pravca. Borba na Allahovom putu i da izgubimo živote i dobijemo najveću bitku, šehidi. Ili da ih porazimo. I onda ova tabor ode tamo Džingis Kanu, koji je okrenuo leđa svoje braće. Kaže, mi smo tu. Kaže im Džingis Kan, vidite, sada vam obećavam vlast u Buhari. Ukoliko nas budete pomogli protiv vaših izdajnika, pazi, to je ta poremešaj, sad su ovi izdajnici koji su ostali na tom parčetu Buhare da ga brane dostojanstveno. Kaže, obećavamo vam vlast. Čim budemo ih pokorili vlasti u vašim rukama. I oni odmah, oružje i borba. Doduše ovi muslimani izgubili. Dobili šehadet, blago njima. Oni ostanu i kaže, ne inša Allah. I ovi sad čekaju da im se dadne ključ Buhare. Da sjednu na tu fotelju koja im je donijela ni manje ni više nego poniženje. Kaže Džingis Kan, kaže, poredajte ih sve redom jedan do drugoga. Neka budu u saf. I onda kaže, danas ću svima pojedinačno da vam odsječem glavu. Jer ste vi najveća izdaja. Kakvi ste vi to ljudi i muškarci koji ste izdali svoju braću? A mi smo stranci. Kada ste izdali svoje, šta ćete tek učiniti sa mnom i sa mojom vojskom?